Ćao ekipa, Mici, jesi li spremna? Mjau! Veliko hop hop hop, malo čučni stop. Veliko i malo, mi Mici top. Mici, vidi, šta je ovo? Mjau, medo! Medo je velik. A ovo? Mjau, miš! Miš je mali. Skupi se sad! Veliko, malo, plešemo mi u krug baš tad. Tao! Ha! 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 Mici, je li miš veći od mede? Mjau, mjau! Ne, tako je. Medo je velik, miš je mali. Bravo, naučili smo veliko i malo.